Smrt kralja Zvonimira. Legenda o zagonetnoj i nasilnoj smrti kralja Zvonimira, koji je sahranjen u Kninskoj katedralnoj crkvi 1089. godine, zapisana je u mnogim kronikama. Također ima i svoje korijene među Hrvatima Kninskog kraja. Ona se pak razlikuje od poznate priče o njegovom ubojstvu po tome što izričito ne govori o Zvonimiru, već o nekom kralju koji se zvao Rotando. Naime, u predjelu Kosova polja postoji jedna pretpovijesna gomila, zvana Rotna gomila, koja je često budila maštu domaćeg žiteljstva, pa su oni priču o pogibiji Zvonimira locirali za tu gomilu i po njoj dali ime kralju, Rotando. Ovu legendu zapisao je Don Frane Bulić 1886. godine prilikom svojih istraživanja na kninskom području. Također, legendu spominje i Ferdo Šišić u svojoj povijesti Hrvata u vrijeme narodnih vladara. O nasilnoj smrti kralja Zvonimira piše i pop Dukljanin, ali sačuvan je i jedan zapis kojeg ćemo čuti na kraju priče, koji bi trebao opovrgnuti nasilnu smrt. Na Kosovu polju Kninskom zavadio se neki kralj s vojskom, te se pognali. Kralj već ranjen bježao sa Kosova polja, a vojska ga stigla u mjestu gdje je sada Rotna gomila. Tu ga je izmrcvarila i ubila, a svaki je vojnik bacio na mrtvo tijelo po kamen. Vojska se potom pobila između sebe i izmrcvarila, a od puste krvi prolivene nedaleko ove gomile pocrvenila je zemlja i zato se zove Crljenica. Kralj se zvao Rotando. Druga pak legenda, koju je zapisao pop Dukljanin, ovako opisuje kraj kralja Zvonimira. Cesar rimski Aleksije s voljom svetog oca Urbana II. Poslao je poslanike s pismima moleći od kralja pomoć. Na to je kralj Zvonimir sazvao skupštinu na Kninskom polju i pozvao narod hrvatski na vojnu protiv pogana i nevjernika. Ali sabrano se mnoštvo stade tome glasno opirati, ne hoteći da ide u vojnu u daleke zemlje. Zato ubiju kralja Zvonimira, govoreći: bolje je da jedan umre, nego li da toliki narod pogine. Poslije toga sahranjen je Dmitar Zvonimir u Kninskoj stolnoj crkvi, travnja mjeseca 1089. godine. Ali jedan stari zapis o kralju Zvonimiru piše i ovako: iza dobroga kralja Zvonimira biše vesela sva zemlja, jer je biše puna i urečena svakoga dobra i gradova puna srebra i zlata. I ne bojaše se ubogi da ga izijaki, ni sluga da mu učini nepravo gospodin, jer je kralj svih branješe. I tako veliko bogatstvo biše, kako u Zagorje, kako i Primorje, za pravednoga kralja Zvonimira.